Dobro veče, poštovani gledalci, pratite Dnevnik na programu Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Selma Ljajić, a ono što upravo sledi su vesti dana. Realizovani su kapitalni projekti i slika grada za 15 godina u potpunosti je promenjena. Cilj nam je dalji razvoj kako bi Novi Pazar po svemu bio u top 5 gradova u Srbiji, izjavio između ostalog Rasim Ljajić u emisiji Intervju, koja je na programu večeras od 21:30. Još jedna deonica u Rajčinoviću je asfaltirana. Najavljena je izgradnja još jednog putnog pravca. Projekat Gradske čistoće među 12 najboljih poslovnih ideja za pravednu zelenu transformaciju privrede i smanjenje energetskog siromaštva u Srbiji. Bokseri Novog Pazara dočekuju ekipu Najsusa u prvom kolu Bokserske lige Srbije. Prvog dana vikenda hladno, mestimično sa kišom u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Temperatura u Novom Pazaru od -1 do 4 stepena. Osnivač SDP-a i predsednik SDPS Rasim Ljajić rekao je da je slika Novog Pazara za 15 godina u potpunosti promenjena. Realizovani su kapitalni projekti koje su ovaj grad transformisali u evropski grad. Transformaciji svedočimo mi, ali najbolje uočavaju gosti Novog Pazara. I to nije sve. Sa realizacijom projekata u svim oblastima nastavit ćemo i nakon pobede na izborima 17. decembra. Cilj nam je dalji razvoj kako bi Novi Pazar po svemu bio u top 5 gradova u Srbiji, rekao je između ostalog Ljajić u emisiji Intervju. Emisija je na programu večeras u 21:30. Repriza emisije na programu je u nedelju 19. novembra u 17 časova. Ja stalno govorim, ne želim da se Pazar prepoznaje samo po mantijama i ćevapima. Dakle, imamo mnogo toga više da pokažemo nego što je to. I zato je fudbal važan, zato je sport generalno važan. Da ljudima omogućite, da ih oslobađate tog kompleksa, da igraju neke zonaške lige, da igraju neke lige po kukuruzima, blizu nekih pašnjaka ili livada. Pazar zaslužuje da igra sa najboljima. Kao što naši kulturni radnici zaslužuju da imaju uslove jednake kao što imaju u Beogradu, Novom Sadu, Nišu ili Kragujevcu. Pazar mora da bude među 5 najvažnijih gradova u zemlji. To je zapravo ovaj politički osnovni cilj. Pazar mora da bude sa ova 4 grada, 5. grad po svemu. Infrastrukturi, sportu, kulturi, privredi, turizmu, svim drugim segmentima koji su važni da jedan grad bude, ima atribute zaista jednog ozbiljnog centra. Ostaje naravno još puno toga. Moja ideja i želja zapravo da izgradimo ovde zgradu pozorišta u Novom Pazaru. Grad od preko 120.000 ljudi to zaslužuje. Rezultati koje ostvaruje regionalno pozorište ovde u Novom Pazaru daju nam za pravo da tim ljudima omogućimo najbolje moguće uslove, da bi ostvarivali nove uspehe, dobijali nove nagrade širom i Srbije i regiona. To će biti jedan od projekata koji ćemo realizovati u narednom četvorogodišnjem mandatu. I naravno ono što, ajde, ja sad moram da budem ličan, cilj je da Pazar igra neko evropsko takmičenje. Ja verujem da ćemo to u ovom mandatu uspeti da ostvarimo, uprkos, kao što sami znate, brojnim problemima, brojnim obstrukcijama, ljudima koji namjerno prave incidente da bi Pazar bio kažnjen. Tu više nema nikve dileme da onaj ko to radi, svestan je da šta čini gradu, šta čini klubu, da to sasvim svesno ljudi čine da bi nas osujetili na tom putu, ali ćemo mi istrajati na tome i ja se nadam da ćemo u ovom mandatu uspjeti da Pazar dovedemo do toga da igra i evropska takmičenja. I to je, kažem, moja više lična nego politička želja. To govorim kao navijač, kao neko ko voli fudbal. I ja u to
verujem. Otvorena je kancelarija Fonda za razvoj. To je još jedna republička institucija čije predstavništvo u ovom gradu. Ta kancelarija je bitna za naše privrednike, za dalju saradnju i negde ekonomski razvoj ovog kraja. Da, otvorena je ta kancelarija. Borimo se sad, borimo se za otvaranje odeljenja privrednog suda ovdje, da naši privrednici ne idu u Kraljevo da troše pare za ročišta koja imaju tamo. Borimo se za odeljenje kancelarije, kako se to zove, već ne znam, Zavoda za zaštitu spomenika kulture. Od 10 spomenika po zaštitu UNESCO, 4 su na teritoriji Novog Pazara. Mi nemamo niko ko se ovdje time bavi. Borimo se još za neke druge republičke institucije koje bi mogle da imaju sedište ovdje u Novom Pazaru i to je deo ovog programa koji imamo za naredne 4 godine. Predsednik Foruma mladih Sandžačke demokratske partije Tarik Rupić čestitao je studentima Međunarodni dan i istakao da su angažovanje mladih u zajednici i njihovo obrazovanje veoma važni, te da su mladi nosioci promjena i da aktivna uloga u društvu ima nemerljiv značaj. Poštovani studenti, kao predsjednik Foruma mladi Sandžačke demokratske partije i kandidat na odborničkoj listi za lokalni parlament za Evropski Novi Pazar Rasim Ljajić, izražavam vam iskrene čestitke povodom ovog važnog dana, Međunarodnog dana studenata. Mladost nosi sa sobom neizmjeran potencijal i energiju, a obrazovanje je ključ koji otključava vrata prosperiteta i razvoja. Svjetski dan studenata slavimo kako bismo istakli važnost angažovanja mladih u zajednici i njihovog obrazovanja. Današnji dan je prilika da se podsjetimo da smo nosioci promjena i da naša aktivna uloga u društvu ima neprocjenjiv značaj. Ovaj dan nije prilika samo za čestitke, već je i podsjećanje na odgovornost koju nosimo prema svojoj lokalnoj zajednici. Danas želim posebno istaći važnost angažovanja mladih u političkom i društvenom životu. Mi smo ti koji oblikujemo budućnost i naša uloga u demokratskom procesu je od suštinske važnosti. SDP je posvećena stvaranju stabilne i sigurne političke atmosfere, no da bismo u potpunosti izražavali želje i nadanja naših građana, potrebno je čuti glas mladih. Naše ideje, energija i perspektiva su ključni faktor za razvoj naše zajednice. Lokalni izbori su pred nama i želim vas pozvati da se aktivno uključite. Vaša podrška ne znači samo podršku našoj listi, već podršku ideji zajedničkog rada na stvaranju boljeg sutra za sve nas. Ova prilika ne samo da nam omogućava da izaberemo ljude kojima verujemo, već da zajedno oblikujemo politiku koja predstavlja naše ciljeve i vrednosti. Ne zaboravite da svaki pojedinačni glas ima svoju težinu, a vaš doprinos može biti ključan za stvaranje boljeg sutra. Izađite na izbore, dajte svoj glas za zajednički napredak i za zajedničko građenje puta ka prosperitetu. Vaša podrška nije samo glas, već i kamen temeljac za bolju budućnost svih nas. Dok obeležavamo ovaj važan dan, razmislimo o svojoj ulozi u oblikovanju budućnosti, istražujemo, postavljajmo pitanja i aktivno učestvujemo u društvenom dijalogu. Naša snaga ima moć da pokrene pozitivne promjene u društvu. Izuzetno se radujem zajedničkom radu na izgradnji bolje zajednice i bolje budućnosti sve nas. Srećan nam Svjetski dan studenata. Predsjednik SDA Sandžaka Sulejman Ugljanin rekao je na današnjoj konferenciji za novinare da SDA Sandžaka izlazi na izbore 17. decembra pod nazivom SDA Sandžaka, a da je on kao predsjednik stranke nosilac izbornih lista. Ugljanin je istakao da je SDA Sandžaka danas odlučnija nego ikada pre, te da su u Novom Pazaru potrebne temeljite promjene. SDA Sandžaka je danas odlučnija nego ikad prije i pozivamo sve sandžačke patriote da nam se pridruže, jer ujedinjeni možemo pobijediti nered, nepravdu, nerazvijenost i vratiti dostojanstvo Sandžaka i bolju budućnost svim građanima. Novi Pazar treba biti generator razvoja svih ostalih opština u Sandžaku. Prvo predstavljanje našeg programa i naših kandidata bit će na Dan Sandžaka 20. novembra u Novom Pazaru, čime zvanično počinje obilježavanje Dana Sandžaka, kada je prije 80 godina
osnovano Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Sandžaka u Drugom svjetskom ratu. Na taj način, izborom ovog datuma za početak naše kampanje, SDA Sandžaka pokazuje da su građani Sandžaka danas, kao i u Drugom svjetskom ratu, izražavaju svoje jasno antifašističko opredjeljenje. Naša lista za grad Novi Pazar ima 47 kandidata. Prosječna starost, ne računajući mene, je 40 godina, a sa mnom 42. Od ukupno 47 kandidata, visoko obrazovanih, uključujući doktora nauka, je 39 i 4 studenta. Vrlo uspješna studenta, znači maltene potpuno visoko obrazovanje. Obzirom na značaj ovih izbora, zbog političke situacije u zemlji i okruženju, potrebne su temeljite promjene, posebno u Novom Pazaru. Moraju se stvari postaviti na svoje mjesto i time vratiti građanima Sandžaka, prvenstveno građanima Novog Pazara, nadu u bolju i sigurniju budućnost. Zato sam se kandidovao na listi za odbornika u Skupštini grada Novog Pazara. Već nedelju dana odbornici Sandžačke demokratske partije i Stranke demokratske akcije u Sjenici pokušavaju da predaju i zavedu zahtev o hitnom sazivanju lokalne skupštine. Nezadovoljni radom predsjednika opštine Muniba Mujagića na skupštini žele da zatraže njegovu smenu. U opštinskoj pisarnici sve vreme odbijaju da prime i zavedu ovaj zahtev s obrazloženjem da je u toku rekonstrukcija pisarnice. Međutim, nezadovoljni odbornici sada imaju dokaze da se zavode dokumenta i zahtevi, sem onih koji nisu po volji dela vlasti koju čini Stranka pravde i pomirenja. Ovo je dokaz da se dokumenta opštine Sjenica zavode, kažu nezadovoljni odbornici. Na sajtu Republičke izborne komisije objavljeno je rješenje o imenovanju izborne komisije opštine Sjenica, koje je uredno zavedeno 14. novembra pod brojem 013-8/2023. Ono što je posebno interesantno jeste to da u petak nije bilo moguće da se zavede, u ponedeljak nije bilo moguće da se zavede, ali smo presreli dokument, dakle ljudi iz Stranke demokratske akcije, presreli smo dokument koji je vezan za rešenje o imenovanju članova i zamenika člana izborne komisije, da je neposredni rukovodilac pisarnice Marija Petaković, opet vrlo verovatno instruisana načelnikom opštinske uprave i stavom predsjednika opštine Muniba Mujagića, zavela taj akt i to je opet za mene bio povod kao predsjednika Skupštine da i protiv tog lica, odnosno neposrednog rukovodioca tog organa, podnesem krivičnu prijavu za zloupotrebu službenog položaja. Predsjednik Skupštine opštine Sjenica Nermin Kamberović, kao i odbornici koji su se danas okupili na preskonferenciji, su sigurni da nije reč o rekonstrukciji i unapređenju pisarnice, već o klasičnoj sabotaži predsjednika Muniba Mujagića iz Stranke pravde i pomirenja, koji ne želi da napusti funkciju koju je do sada obavljao. Ja sam došao da još jednom pokušam zavođenje onog zahteva koji je pristigao preko me adrese moja vezanje za održavanje Skupštine. Sama priča da je ovdje osavremenjivanje u pitanju, ja građanima opštine Sjenica i svim ovim ljudima ovdje tvrdim, znači po punom materijalnom i krivičnom odgovornošću, da apsolutno ta priča ne pije vodu. Znači to nije istina. Nijedan jedini računar se nije pomerio od petka do dana današnjeg. Odbornici kažu da najviše ispaštaju građani zbog samovolje pojedinaca. Današnjim danom smo pokazali kako građanima opštine Sjenica, tako i aktuelnoj vlasti koja je u opštini Sjenica, da ovo više ne liči ni na šta. 7 dana uzurpirati opštinu u svoje lične svrhe, zbog svoje ličnih fotelja, zaista je van svake pameti.
poručujem predsjedniku opštine i načelniku opštine, opštinske uprave, da budu zaista na visini zadatka, jer su s dva prsta došli i s dva prsta će otići sa ovih pozicija. Želim da obavestim javnost da SDP, odnosno ja kao predsjednik Skupštine i poverenik odbora u Sjenici, moji odbornici koji stoje iza mene, od danas nećemo pružati podršku koaliciji koja podržava predsjednika opštine Sjenice. Ta koalicija ne postoji. Bilo bi normalno kako su došli, tako da odu. Znači ovdje nema više prostora za neke kalkulacije i jednostavno taj čovjek nema većinu u parlamentu i on treba da ode sa mjesta na kojem jeste sad. Postoje neke stvari koje su meni jako simptomatične, a to je padale su razne vlade, pa nije bilo nikakvih problema. Smenjivali su se razne vlasti, jednom SDA, pa drugi put SDP, pa treći put opet SDA i niko ništa pravio problem nije. Ljudi iz SDA i SPP su napravili većinu u Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Mi nikad nismo iz SDP-a riječ izgovorili za to. I ne vidimo apsolutno razlog za ovakvo ponašanje predsjednika opštine, odnosno ljudi iz SPP-a. Kamberović je na konferenciji za novinare imao poruku za sve odbornike u lokalnom parlamentu. Ja imam na kraju i za obavezu da pozovem i ostale koalicijone partnere da prestanu da podržavaju aktualnog predsjednika opštine Sjenica Muniba Mujagića, da se stave svim svojim kapacitetima na stranu građana opštine Sjenica koji su im dali poverenje, a ne na stranu onih koji su spremni da ponižavaju svoje građane kako bi zaštitili i samo zaštitili svoju fotelju. Da se održi sednica lokalne skupštine u Sjenici, odbornici Sandžačke demokratske partije i stranke Demokratske akcije Sandžaka traže od petka 10. novembra. Na sve načine pokušali su da zakonskim putem dostave i zavedu zahtev za njeno održavanje. Još jedna deonica u naselju Rajčinoviće je asfaltirana. Ni kiša nije omela radnike da završe započeti put, a kada se steknu uslovi, u tom naselju će biti izgrađen još jedan putni pravac. Rajčinoviće je mesto gdje živi veliki broj meštana. Blizu 100 domaćinstava je ovdje smešteno. Okruženo prirodnim lepotama, pogodno mesto za bavljanje poljoprivredom. Meštanin Safet Rebronja kaže da mladi ovdje ostaju na svojim ognjištima da se školuju i da žive od svog rada na imanju. Verujte da je ovo neizmjerni doprinos za ovaj kraj, a pogotovo za ovo selo koje je, vidite, ja mislim, jedno od najnaseljenijih sela u gradu. Znači, to ima nekde oko 90 domaćinstava naseljenih, omladine i svih, niko nije uselio. Ovo je neizmjerni doprinos, verujte, za ovaj kraj, za ovo selo. Koordinator za izvođenje radova Nihata Sanović kaže da ukoliko vremenski uslovi dozvole, ovih dana će radovi biti završeni u ulicama Cetinskoj, Brodarevskoj, Vase Pelagića i Deževskoj. Pripreme za asfalt su u toku u ulicama Kejskopskih žrtava i Radničkoj. Počeli su pripremni radovi u krasima ulica Barevska, Dese Milanović iznad Gazilara, Emina Hadžovića u naselju Potok i na lokalnom putu u Varevu. Danas smo uhvatili, da kažem, vremena pre podne da završimo pre najavljene kiše ovaj krak u Rajčinoviću. Dole imamo još jedan krak levo, pripremamo ovih dana. Jutro smo izvršili geotehnička merenja, pa je još meko na kisloje, tako da danas nećemo završiti. Imamo spremnih još ulica, imamo na Deževskom putu, na postelju imamo ulicu Deževsku, imamo ulicu Vase Pelegića, ulicu Cetinsku. Sve su to ulice koje su, znači, samo još asfalt da se prostre. Kažem, svaki dan ćemo koristiti, evo i sutra, ako ne bude kiše, subota i putari će vredno raditi, tako da mnogo još imamo ugovoreno, puno se radi. Jutro su mašine ušle i ulicu iznad Kazilare, kako je najavljeno, Dese Milovanovića. Ja mislim da devoljno prolazno na oblačenje par dana i da ćemo ono što se sa izvođačima dogovorili, sve tri putarske firme koje rade u Novom Pazaru, da ćemo ispoštovati umnu dinamiku i odraditi što je planirano u ovoj godini.
da dobiti bolje uslove za Koreševa, jedan sagovornik, ne iseljavaju se odavde, nego ostaju. Pa jeste, vidite koliko je ovde i mladi ljudi, i kuća, i novo izgrađeni domaćinstava, ljudi koji rade i u inostranstvu ili su angažovani negdje rade po gradu. Ovde im je kao i dopunska delatnost, bavije se poljoprivredom, tako da bilo je vredeti ovde, obezbediti ovim ljudima nadomak rada, da se osjećaju kao građani Novog Pazara, da imaju sve uslove normalno da žive, bolje im je 10-15 minuta je to od grada, sad sa automobilom. Bilo je teško, pogotovo ovom ovde u seku koji je danas asfaltiran i vodno je zemljište i uspon, ali evo, rešili smo to i završili. Tu smo da radimo, mi servis smo građana i dalje svih ovih godina radimo. Ja sam pre neki dan vadio podatke, samo zadnjih 5 godina, znači 19. do 23. Sada ovo je danas 189. ulica ili lokalni put koji smo asfaltirali, uredili u Novom Pazaru, a trebamo da imamo na umu da je i korona u tom periodu bila, znači da bi još mnogo više i odradio. Ovo nije kraj građevinske sezone, kako je najavljeno. Uskoro će početi da se radi na ukorićavanju reka Raška, Trnavica i Ošanica u Novom Pazaru. I ove nedelje, 19. decembra, u oko 170 državnih zdravstvenih ustanova širom Srbije, biće organizovani preventivni pregledi. U Novom Pazaru biće dežuran dom zdravlja, a građani će moći da izmere telesnu težinu, odrede stepen uhranjenosti, izmere krvni pritisak, nivo šećera, glikoziranog hemoglobina, kao i da provere lipidni status. Pregled može da se obavi bez zakazivanja u periodu od 8 ujutru do 14 časova. Država ovim pregledima želi da ukaže na značaj prevencije i da preventivne preglede učini pristupačnijim građanima. Tokom ovog i prethodnog meseca organizovani su ultrazvučni pregledi dojke, pregledi štitaste žlezde kao i kardiološki pregledi sa kontrolom nivoa glukoze, triglicerida i holesterola u krvi. A program Ujedinjenih nacija za razvoj UNDP podržat će projekat Novopazarske čistoće kojim se planira obuka i upošljavanje pripadnika osetljivih grupa na preradi otpada i proizvodnji ogreva. Osim projekta Gradske čistoće, još 3 projekta iz Novog Pazara biće podržana od ukupno 12 najboljih poslovnih ideja. Projekat JKP Gradska čistoća jedan je od ukupno 12 najboljih poslovnih ideja za pravednu zelenu transformaciju privrede i smanjenje energetskog siromaštva u Srbiji, a finansijski će ga podržati vlada Japana u iznosu od $450.000. Mi smo tražili po projektu da nabavimo jednu multifunkcionalnu komunalnu mašinu na koju mogu da se kače priključci, konkretno ova što bi mi voleli da je dobijemo, ali vidjet ćemo kroz javnu nabavku kako će biti, ona ima, može da se priključi preko 200 priključaka. Jedan od priključaka je drobilica za sečku. Fije 18, znači to je dovoljno, znači stablo od promjera 18 santina može da se melje za 3 minuta, 4, što je stvarno isplativo. I on je samo priključak i zato je jeftinija varijanta. Takođe, tražimo, dobili smo i mi ćemo nabaviti platformu za krašćenje drveća. Znači, ne moramo više čekati, u 80% slučajeva ne moramo čekati direkciju za izgradnju da nam ona ustupi da tu platformu, koja je malo veća, ali mi bi čekali po mesec, dva i nema smisla da čekamo ako možemo odmah intervenciju da radimo. Znači, mi ćemo sa tom platformom, znači bukvalno sa 2 zaposlene, jedan koji upravlja mašinom, jedan koji je gore na platformi, moći da okrastimo ili da sečemo sva trula drveća ili grane ili one koje su sklone padu. Takođe, mi imamo često pozive od komunalne policije ili od direkcije za izgradnju da uklanjamo pala drveća po prigradskim naseljima i seoskim putevima. Znači sve sto sirovine neke koje mogu ponovo da se upotrebi. Cilj ovakvih zelenih projekata je da se onom otpadu da dodatna vrednost.
Najbolja poslovna rješenja izabrana su u okviru projekta Inovativna i pravedna zelena tranzicija za obezbeđivanje sistematske energetske sigurnosti i smanjenje energetskog siromaštva, koji je UNDP sproveo sa Ministarstvom zaštite životne sredine i Ministarstvom rudarstva i energetike. Iz Novog Pazara prošla su još tri projekta firmi Join DOO Novi Pazar, Mizan Line DOO Novi Pazar i DS Iskop gradnja DOO Novi Pazar. Izabrane poslovne ideje bit će realizovane do marta 2024. godine. Predsjednik izvršnog odbora Bošnjačkog nacionalnog vijeća Fuad Baćićanin najavio je brojne aktivnosti povodom Dana Sandžaka. Prema njegovim rečima, ove godine zbog situacije u Palestini neće biti svečanog programa. Prve aktivnosti počeće već 18. novembra u subotu i trajaće do 2. decembra. Pored Novog Pazara, Dan Sandžaka biće obeležen i u ostalim sandžačkim opštinama. 18. novembra u Novom Pazaru, 25. novembra u Sjenici i 2. decembra u Tutinu održat će se akreditovani seminari iz bosanskog jezika, pravopisne norme bosanskog jezika koje su bitne za sve naše nastavnike bosanskog jezika na prostoru Sandžaka. 20. novembra u 18 sati ovdje u glavnom uredu Bošnjačkog nacionalnog vijeća dodijelit će se književna nagrada Pero Ćamila Sijarića našem velikom i poznatom književniku Bajramu Ređepagiću. Komisija u sastavu profesor dr. Sead Šemsović, dr. Fuad Baćićani i dr. Kemal Džemić je donijela odluku nakon dugog razmatranja da se ova književna nagrada dodijeli ovom velikanu, možemo reći, književnosti sa naših prostora koji trenutno živi u Australiji, a objavio je brojna značajna djela i počev od 74. godine, zapravo od 69. godine kada je objavio prvu zbirku pjesama, pa do zadnjih godina i njegov književni rad i dalje traje. Istoga dana kraj spomen ploče u Pljevljima, gdje je osnovano Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Sandžaka, delegacija Bošnjačkog nacionalnog vijeća će položiti cvijeće. 21. novembra u 14 sati u Sjeničkoj kući otvorit će se izložba slika sa likovne kolonije Sjenica 2023, a u 18 sati u maloj sali Doma kulture u Prijepolju bit će promocija knjige Rambulja i druge pripovjetke književnika Ćamila Sijarića. Bošnjačko nacionalno vijeće je učestvovalo u izdavanju ove knjige zajedno sa svojim prijateljima iz Sarajeva. 24. novembra u 16:30 ovdje u glavnom uredu Bošnjačkog nacionalnog vijeća bit će projekcija dokumentarnog filma Potraga za izgubljenim Sandžakom autora Damira Grude. To je projekat koji je prošle godine podržalo Bošnjačko nacionalno vijeće, a sam film premijerno bit će prikazan, znači 24. novembra u 16:30 ovdje u glavnom uredu Bošnjačkog nacionalnog vijeća. A u 18 sati istoga dana održat će se tribina Sandžak, Srbija, Evropa, potraga za izgubljenim identitetima između historije, nacije i teritorije. U Regionalnom centru za stručno usavršavanje zaposlenih u obrazovanju danas je održana naučno-popularna radionica za usavršavanje na polju informatike, usmerena ka talentovanim učenicima osnovnih škola i njihovim nastavnicima. Predavanje su održali direktor Centra za talente Mihajlo Pupin iz Pančeva, profesor dr. Dragoljub Cucić i programer Stefan Đorđević.
Regionalni centar za stručno usavršavanje godinama unazad organizuje razne obuke, radionice i predavanja. Novina u ovom centru je što se ove godine pridružio Regionalnom centru za talente Srbije. Povodom toga je održana prva radionica za učenike i nastavnike osnovnih škola sa ciljem da se motivišu, da se bave informatikom i poboljšaju svoja znanja iz ove oblasti, kazao je direktor Regionalnog centra za stručno usavršavanje Novi Pazar Hajrudin Hajrović. Mi smo kao javna ustanova od ove godine i centar za talentovanu decu i pružit ćemo toplu uslugu i znanje svakom zainteresovanom detetu koje želi da se razvija iz bilo koje naučne oblasti. Danas je tema informatika, naši gosti su direktor Centra za talente iz Pančeva, uvaženi profesor dr. Dragoljub Cucić i programer koji je najbolji iz Centra za talente Pančeva, koji je sada prošavši sve obuke kroz njihov centar, postao vrhunski programer. Direktor Centra za talente Mihajlo Pupin iz Pančeva, profesor dr. Dragoljub Cucić, objasnio je prisutnima čime se bavi njihov centar i predstavio najboljeg njihovog člana koji je počeo sa 10 godina kao polaznik, a sada je vrhunski programer. Novi Pazar nam se priključio regionalnim centrima za talente Republike Srbije ove godine i u cilju da sve to podržimo i pospešimo, evo došli smo danas malo da pričamo o programiranju, o našem centru, o našim iskustvima. Naš centar se ističe po tome što imamo stalnu školu svih mogućih disciplina i prirodnih i društvenih. Ja sam započeo sa matematikom, posle sam prešao u programiranje i nastavio sam tim putem. Moja želja danas je da predstavim to iskustvo sa obe strane katedre. Dakle, prvo kao učenik, da animiram ovu decu koja se danas okupila da krenu i oni da rade programiranje, da uče, da se upoznaju, a naravno i da prikažem kolegama da ne treba mnogo da bismo postigli puno uspeha u samom programiranju. Kako je istakao direktor Regionalnog centra za stručno usavršavanje Novi Pazar Hajrudin Hajrović, ovo je samo početak rada Centra za talente, a u budućnosti će se obuhvatiti kako društvene, tako i prirodne nauke. Kako je rekao, radionice su besplatne, a svako dete koje želi da se usavršava u polju nauke je dobrodošlo. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović održana je promocija knjige Vibre autorke Elvire Prištevac-Ređović. O knjizi rođene Novopazarke koja živi i radi u Beogradu na promociji u Novom Pazaru govorili su profesor dr. Recep Škrijelj i filolog Vahida Mušović. Sama autorka, koja je uvek volela da čita, kaže da je knjiga nastala kao terapija posle duge bolesti. Iako često piše šaljivo pa i sarkastično, uz mešavinu narečija, jer je, kako kaže, ima odasvuda, lajt motiv njenog pisanja je večito traganje ka misticizmu. Moja poezija je često bivala želja za počešćivanjem sebe i sveta oko sebe, približivši se lahko i za Božjom ljubavom i opustom. Dobijala sam inspiraciju od svukuda, to samo pisac može da me razume. Svakog jutra budica reči iz mene izvirala, ne dozvoljavajući da je sakrim. Družnje sa mojom Vahidom kroz društvene mreže dovela do iskrenog prijateljstva i baš onaj inicijator da se knjiga izda. Dosta se pomučila i hvala joj. Ako budete čitali moju zbirku, vidjet ćete da sam često u jednom tempu, u jednom žanru, no znam i te kako izaći iz žinja i otići u sfere insanskog ljubovanja. Ipak se brzo vratim tom večnom traganju i misticizmu koje me još od malih nogu vuče. Kao i svakog u životu, dotaklo me mnogo toga. U jednom trenutku sam bila iskušana bolešću gdje nisam mogla biti žena, majka, ćerka, prijatelj. Ipak, Allah hvala, uz dugu borbu sam stala na noge i tad počinje borba sa novim životom. Da bi ispunila te trenutke, ja sam pisala nekad šaljivo, nekad sarkastičnu prozu i poeziju. Mešala narečje jer ima me od sukoda pomalo. Volim da očuvam naše stare reči, mudrosti, šale, običaje, pisanom reči. Tako da ima još puno materijala, ovo je tek samo deo iz tog pisanja. Hvala vam što ste došli i uveličali ovaj moj prethodni dan. Hvala još jednom ovoj instituciji koja je nesebično pomogla da smo tu, ja i zbirka među svojima.
Novopazarski teniser Haman Beđedović nije uspeo da se plasira u četvrtfinale Challenger turnira u Danderidu. Davis Cup reprezentativac Srbije je u drugom kolu takmičenja u Švedskoj u tri seta izgubio od Čeha Jakuba Menšika. Peti nosilac i 110 igrač sveta Hamad Međedović uzeo je prvi set posle brejkova u četvrtom i desetom gemu, pa ga nije koštao gubitak početnog udarca u devetom gemu. Novopazarac je u drugom setu oduzeo servis Jakubu Menšiku i poveo se 5-3, da bi u naredna dva gema propustio po jednu meč loptu, a potom posustao u taj brejku. Menšik, koji je 152. na ATP listi, posle izjednačenja na 1-1 u setovima, stigao je do prednosti od 3-0 u odlučujućem delu susreta, ali je Međedović, neutralisavši tri meč lopte, došao do 6-6. Čeh je u novom tie-breaku iskoristio tek petu priliku za trijumf, dok je Međedović bio neuspešan pri vođstvu od 8-7. Meč osmine finala trajao je 3 časa i 9 minuta, za kraj njih 1-2 u setovima, 6-4, 6-7 u tie-breaku 2-7 i opet 6-7 u tie-breaku 8-10. Vidno umoran, Menšik se sapleo već na narednom koraku. U četvrtfinalu ga eliminisao kvalifikant iz Belgije i 412. teniser planete Aleksandar Bloks, koji je prethodno u osmini finalu 2 seta 7-6, u tie-breaku je bilo 8-6 i 6-1, za sat i 42 minuta savladao 133. sa ATP liste Corentina Moutea iz Francuske. Bloks i Menšika dobio u 2 seta 6-3 i 6-0 za svega 62 minuta. Challenger u dvorani na tvrdoj podlozi u Danderidu iz ATP kategorije 75 ima nagradni fond od 73.000 evra. Boks je ponovo u centru pažnje. Ekipa Novog Pazara sutra u prvom kolu Bokserske lige Srbije dočekuje ekipu Niškog Naisusa. Od sedmorice predstavnika Novog Pazara u ringu dvojice su potekli u ovdašnjoj školi boksa. Prvi će u vatru dvostruki prvak Srbije Dželan Toskić u kategoriji do 67 kg, a potom će se kod boraca sa težinskim limitom na 80 kg publici predstaviti prošlogodišnji šampion države Ahmed Mavrić. Toskić čeka stari poznanik Nikola Lazarević. Imao sam prilike da se nadmudrujem sa njim dva put i uspeo sam da ga pobedim oba puta prekidom u prvoj rundi. Uzeo sam mu titulu šampiona Srbije i nadam se da nema ništa da očekuje i ovog puta. Što se tiče mene, ja sam trenirao, nije to moja najbolja forma ko što treba da bude, jer imao sam nekih drugih problema i malo sam posustao sa treninzima, ali prilično sam spreman da predstavim grad i klub na najbolji način. Velike su mogućnosti ove godine da osvojimo ligu Srbije, kao što smo osvojili regionalnu ligu i da jurimo ko Bog da i bokserski, balkanski kup koji imamo svaki mesec. Osim Toskića i Mavrića, za početak Bokserske lige Srbije tu je još i Luka Mijailović do 57, Momčilo Janjić do 63,5, Nikola Cvetković do 71, Aleksandar Šerifović do 75 i Tadija Nikolovski do 92 kg. Za neka naredna kola računa se i na Pazarca Imrana Mašovića. Imamo od januara još tri dobra momka. Admir Kamešničanin, koji će popuniti kategoriju 57, on ulazi u omladince, ali samim tim će imati i specijalnu dozvolu gde će boksovati u seniorskoj konkurenciji. Znači, to je već tri naša takmičara. Onda imamo u 67 kg Hamzu Rašanina i on je omladinac od januara, tako da ćemo pojačavati tako naš tim. A ono što je trenutno najbitnije jeste da u 92 kg imamo Dževada Baltića. To je jedno ovako malo jače pojačanje, dečko koji je osvojio bronzanu medalju na svetskom prvenstvu u MMA. Do kraja sezone mislim da ćemo imati ceo svoj tim. Pozvao bi sve ljubitelje boksa da dođu da nas podrže, imaće sigurno kvalitetan boks. Osim Esada Beširovića, u trenerskom timu i Sedat Bukvić, koji veruje da ova ekipa Novog Pazara može da ponovi uspeh iz regionalne lige. Klub je sastavio odličnu ekipu, pored naših domaćih takmičara uz Mavrića, Toskića, priključio se i Mašović, koji će da bude vrlo nezgodan za svoju kategoriju. Imamo i podmladak, kvalitetan podmladak imamo, osim takmičara imamo, ja mislim, u reprezentaciju u svim uzrastima. Tako da, što se tiče njih, cilj nam je neka od medalja međunarodi, a naravno Superliga Srbije u subotu. Pozivam sve gledaoce, sve ljubitelje boksa da dođu da nas podrže, da uzmemo kvalitetne bodove, jer mnogo će nam značiti za ovo prvo kolo. Meni je iskreno prvi put da radimo ovo ekipa na ekipu i raduje me što smo domaćini. Očekujemo kvalitetnu ekipu na Isusa, tako da nadam se da ćemo da izađemo u prvom kolu mi kao pobjednici. Subotni mečevi u dvorani Sportske akademije Douša, bit će ih ukupno 7, počinju u 18 časova.
A futsal tim Novog Pazara gostuje SAS-u u utakmici 10. kola Prve lige Srbije. Pazarci su trenutno četvrti na tabeli sa 14 bodova, dok 5 bodova manje imaju sedmoplasirani Zrenjaninci. Na prvenstvenoj premijeri u sportskoj dvorani Pendik početkom septembra Novi Pazar je posle velike borbe slavio protiv SAS-a sa 3-2. Četa Marka Perić je sada u Zrenjaninu, želi prvi ovosezonski trijumf na strani. Ekipa SAS-a je jako neugodan protivnik. Vidjeli smo i mi u prvom kolu ovdje gdje smo doveli utakmicu do neizvesne završnice pobjedom od 3-2. Oni su napravili veliko iznenađenje u prošlom kolu, pobedili su Fon Banjica na Banjici i sigurno da imaju jako veliko samopouzdanje pred ovaj naš susret. Međutim, mi moramo da damo sve od sebe, da donesemo u Novi Pazar 3 boda kako god znamo i umemo, jer ovo je za nas bukvalno možda i prekretnica u ovom delu šampionata. Tekuća sedmica donela i određene rezove u pazarskoj ekipi koju muče i povrede nekih igrača. Uprava je u dogovoru sa stručnim štabom rešila da se zahvali Kostiću i Čirki. Nažalost, to je fucal kada nema rezultata, znati sami kako to ide. Vidjet ćemo da li će to biti pozitivan šok za celu ekipu. A što se tiče ovih povređenih igrača, Edis Rašanin se povredio Ivanjici. Pitanje je da li će moći da nastupi u Zrenjaninu. I Eko Ređović, koji je imao problem sa kolenom, nije također nastupio u Ivanjici. Ove nedelje odradio 2 treninga i znaćemo nešto više do kraja nedelje. Do kraja takmičarske jeseni, posle Zrenjanina, Pazarce čeka još i gostovanje lideru Vranju. Ekipa Vranja koja je jeseni šampion i to dovoljno govori kako je ovo prvenstvo, da svako svakog možda pobedi, da su mnogi favoriti izgubili dosta bodova i iskreno sve misli su sada usmerene ka SAS-u i Zrenjanina, jer iskreno da vam kažem, mi sa 4 gostovanja donijeli smo samo 2 boda, tako da mislim da je ovo ispit za sve nas igrače i stručni štab da vidimo gdje smo i šta smo sada kada je najteže. SAS i Novi Pazar igraju u nedjelju do 18 časova u Zrenjaninskoj kristalnoj dvorani. Tokom noći temperatura će biti u osetnom padu, najavljuju prognostičari, pa nas prvog dana vikenda očekuje pretežno oblačno, hladno i vetrovito vrijeme, mestimično sa kišom u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Sneg se očekuje ponegde i u nižim predelima. Duvaće umeren i jak severozapadni vetar, povremeno sa udarima olujne jačine, usled čega se na planinama očekuje stvaranje i snežnih nanosa. Najniža temperatura od 0 do 6, najviša od 4 do 8 stepeni. U Novom Pazaru u subotu od minus 1 do 4 stepena, u nedelju nešto toplije, najviše 9 stepeni. Vesti dana i na kraju dnevnika. Realizovani su kapitalni projekti i slika grada za 15 godina u potpunosti je promenjena. Cilj nam je dalji razvoj kako bi Novi Pazar po svemu bio u top 5 gradova u Srbiji, izjavio između ostalog Rasim Ljajić u emisiji Intervju, koja je na programu večeras od 21:30. Još jedna deonica u Rajčinoviću je asfaltirana. Najavljena je izgradnja još jednog putnog pravca. Projekat Gradske čistoće među 12 najboljih poslovnih ideja za pravednu zelenu transformaciju privrede i smanjenje energetskog siromaštva u Srbiji. Bokseri Novog Pazara dočekuju ekipu Najsusa u prvom kolu Bokserske lige Srbije. Prvog dana vikenda hladno, mestimično sa kišom u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Temperatura u Novom Pazaru od minus 1 do 4 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik Radio Televizije Novi Pazar. Više informacija potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala vam što ste uz nas. Doviđenja.